Još jednom dobro jutro, poštovani gledaoci. Kao što sam i obećao, mi polako nastavljamo sa našim gostima. Ovoga puta krenut ćemo sa sportom. Zaista divna dešavanja, bitna i za Sarajevo i za cijelu Bosnu i Hercegovinu. Naime, u Sarajevskom FIS-u održano je prvo kolo mini nogometne lige Sarajevo u kojoj učestvuje ukupno 16 ekipa. Inicijatori ovog odličnog takmičenja su svestrani sportisti Ervin i Elvin Blažević, a oni su ovoga jutra upravo moji gosti. Dobro vam jutro i dobrodošli. Jesmo, dobro. Mličite mi u isto vrijeme pričati. Hoćete li malo našim gledalcima pobliže objasniti zapravo o čemu se ovdje radi i kako je to bilo zapravo takmičenje? Mini nogomet je prisutan u Bosni od 2015. godine. Tad se osnovala mini nogometna udruga iz Viteza. Ovom prilikom da pozdravim predsjednika mini nogometne udruge Bojana Rajkovića i njegovog pomoćnika Josipa selektora Josipa Kupreškića, gdje je sva ta priča počela 2015. godine i okupila se reprezentacija mini nogometna i prvi put smo učestvovali na jednom evropskom takmičenju u Hrvatskoj, u Vrsaru, gdje se i kao tu smo bili debitanti i ostvarili smo bronzanu, treći smo u Europi bili bronzanu medalju, ujedno i prva fudbalska medalja u Bosni i Hercegovini. To je jedan uspjeh za Bosnu i Hercegovinu. Za naredne godine, svake godine se sve bolje i bolje pojačavalo, više se minogometaša uključivalo u takmičenje i to je za Bosnu i Hercegovinu uspjeh. Kako ste birali ekipe? Da li su se svojevoljno prijavljivali ili su bile neke određene kategorije? Da, onda se poslije tog evropskog prvenstva krenulo u realizaciju liga na nivou gradova. Znači, mi smo prvi, u stvari Vitez je prvi osnovao tu ligu i onda smo mi dobili zadatak da u glavnom gradu budemo organizatori mini nogometne lige i tako već treća sezona, znači sve se postepeno ono poboljšavalo i sad je baš došlo na nivo jedan za respekt. Da. Tako da iz tih liga se znači organizovala završnica prvaka gradova i u Vitezu se znači birala selekcija reprezentacije i birali se najbolji mini nogometaši. Koliko je bilo teško organizovati sve ovo, s obzirom na to što si rekao da zasluže jedan respekt i da je zaista na jednom vrhunskom nivou? Pa jeste, vrlo je teško, pogotovo Sarajevo je specifično iz razloga zato što gledaju sve male sitnice, milion različitih profila. I profila ljudi, znate kakvi su fudbaleri, ne valja suđenje, ne valja ovo, ne valja i nikad da ugodiš. Ali vi ste upali. Ali mi smo tu, zajedničkim snagama to sve smo organizovali kako treba i nadam se da su svi zadovoljni. Da li znate na pamet koja je sve učestvovala? Pa to od prilike znam. Ko su pobjednici? Kako je sve to proteklo? Pobjednici su prve godine, 2015. je pobjednik bio Unigradnja, firma. Druge godine je Sunnyland. Moramo da spomenemo da je prošle godine baš ekstra liga bila, 18 timova je bilo. Renovirani firmi, opština, Ilijaš, opština, Stari grad. Sve su to bivši futbaleri, bivši profesionalci, rekreativci. Znači, ovaj mini nogomet je zanimljiv što učestvuju svi, ajmo reći, svi futbaleri koji vole ovaj mini nogomet i igraju ga. A u Bosni se, naravno, puno igra na mini nogomet. I ove treće sezone vidit ćemo ko će biti pobjednik. To ćemo saznati na proljeće kada bude play-off. Završnica, napravili smo ove sezone novinu, formirali smo dvije skupine A i B, iz te dvije grupe će po četiri ekipe najbolje ići na play-offu na Zetru, igraće se na originalnim dimenzijama mini nogometa 46-26 terena, 4 metra golovi i tu ćemo napraviti spektakl play-off da se sazna sarajevski prvak mini nogometne lige i odatle će prve dvije ekipe najbolje ići u završnicu Vitez da se bori za državnog prvaka. Fantastično. A koliko recimo u Bosni i Hercegovini, evo generalno Sarajevo zaostaje recimo za drugim gradovima u regionu, kada je mini fudbal u pitanju? Pa vjerujte da ne zaostaje. Znači, mi pratimo tu situaciju i u Poljskoj, i u Češkoj, Slovačkoj, Hrvatskoj. Naše komšije su isto veoma jaki. Crnogorci su isto i prije nas čak taj mini fudbal donijeli u državu, taj projekat.
Tako da i u Srbiji isto, naravno, i mi važimo, balkanske države važe baš za jedne od bolje organizovanih za mini nogomet uopšte. Da, šta biste vi poručili, recimo sad ljudi koji nas gledaju, da li se nekako mogu učlaniti negdje, da li će biti kasnije još neke prijave ili apsolutno sve završeno i mogu samo da živaju i da smatraju? Naravno, poslije evropskog prvenstva i svjetskog prvenstva, znači svake godine se održava i Liga prvaka u izlazak u Evropu timova iz granica svoje države. Poslije evropskog i svjetskog prvenstva u mjesecu septembru se kreću u promocije i prijave ekipa, tako da svaka firma može prikupiti mini nogometaše koji igra futsal, mini nogomet, veliki fudbal i prijaviti se za učešće u mini nogometnoj ligi. Da, i koliko je onda ovo bitno generalno za Sarajevo i za cijelu Bosnu i Hercegovinu? Koliko treba biti važna manifestacija? Pa bitno je iz razloga zato što se ljudi okupljaju, druže se, postižu neke svoje nova iskustva, izlaze, čak imaju mogućnost izaći sa svojom ekipom, prijateljima u Evropu i predstavljati svoju firmu ili sebe u Evropi gdje se prati i gdje se i čak može postati reprezentativac Bosne i Hercegovine kao što smo mi bili. Da. Evo kada si već spomenuo vas dvojicu, šta se kod vas na privatnom planu dešava kada je sport u pitanju? Pa eto, mi smo sad i igrači Unigradnje, angažovali su nas mimo što smo i organizatori, ali eto, nismo mogli odbiti zato što mi volimo mini nogomet i nismo mogli odbiti. Je li vas pomiješaju nekad na terenu? Ma, pomiješaju, dešava. Zato je barem različita frizura. Zato smo se i... Odlično. Momci, hvala vam puno na vašem vremenu. Hvala vam što ste nam ispričali šta se to desilo i šta će se tek izdešavati. Naravno, želim vam puno sreće. Hvala vam i prijatno poziv.